Dakle, ja sam Šime Škaulj, vinarija Škaulj iz Nadina kod Benkovca. Šampionsko vino je Cabernet Sauvignon Berba 2015. Dakle, proizvodimo negdje oko stotinjak litara, stotinjak tisuća litara vina, znači negdje na 20-21 hektar vinograda. Vino ko vino, proizvodnja koji svaki drugi, ali ima tu jedna dimenzija više. Ja sam, odnosno moja vinarija, prvi ekološki proizvođač vina u Hrvatskoj. Dakle, ja sam 2006. dobio ekološki certifikat. Kad je u to vrijeme, pa i sada, ali sve to pomalo ide, kad su ljudi to gledali nekako, kako da se izrazim, posprdno prema tome i smijali, jel, na tu ekološku proizvodnju, ali nemate pojma koliko vas ljudi, kad dođete negdje u London, Izdorf, Veronu, na te sajmove, koliko vas ljudi gledaju s poštovanjem i cijene vaš trud i rad. I očito se on isplati, evo, tu je ispred vas nagrada. Absolutno, ovo je meni već peti pokali sa Sabatine, ali ovi su prvi bili, ovaj mi je nekako najdraži, najzadnji, ali ovi su prvi bili za vina u procesu proizvodnje. Dakle, ima sam i za bijela i za crna vina, a ovo je nekako kruna na sve to. Hvala vam lijepo i čestitke. Hvala i vama.